Obilne količine kiše ponovno uzrokuju probleme u Požeštini. Rijeka Orljava poplavila je ovih dana i za promet zatvorila dio ceste Požega-Pakrac, a na izlazu iz naselja Donji Čaglić odron zemlje vidljivo je pomaknuo cestu i oštetio kolnik. O svemu je informirana i Požeška županija. To je oštećena državna cesta D5, isto tako imali smo zatvorenu i državnu cestu D38 prema Pakracu, koja se uobičajeno zatvara kada poraste vodostaj rijeke Orljave, ali se relativno brzo i otvara jer Orljava je bujična rijeka koja se izlije i onda se povuče u svoje korito, tako da naravno da smo izvješteni, ali to su državne ceste i njihova je to nadležnost. Višegodišnji ovo problem, podsjeća županica, zbog bujičnih poplava u Požeško-slavonskoj županiji u 2021. godini dva put je proglašena elementarna nepogoda. Kada je poplavljeno naselje i Vidovci i kad je zapravo bujična poplava prouzročila velike štete i na području samoga grada, odnosno naselja Požega. S druge strane, imamo i situaciju u kojoj uslijed dugotrajnih padalina, koje su evo sad u ovo vrijeme baš izražene, sa okolnih dakle brda, sve se slije u pritoke što rijeke Orljave, što drugih rijeka, a i onda nam raste razina rijeke Orljave. Pitali smo županicu Jozić koje je dugoročno rješenje problema. To su u pravilu veliki infrastrukturni projekti. Jedan od njih je projekt akumulacije Kamenska, koji bi trebao poslužiti da se velika količina vode koja se slijeva prema rijeci Orljavi da se zadrži na određenom prostoru i onda povremeno ispušta u kanale rijeke Orljave, da se ne bi događale situacije kao recimo jučer. Evo, ja sam se na povratku sa puta suočila i na području Lužana, dakle izlijevanju rijeke. Bujične poplave moguće je, kaže županica, riješiti izgradnjom retencija. U ovom trenutku to su projekti koji vode i nose Hrvatske vode. Dakle, institucija državna koja radi projektno-tehničku dokumentaciju, ishodi građevinske dozvole i u konačnici financira takve objekte. Projekt akumulacije Kamensko već se neko vrijeme najavljuje, no kada će se krenuti u realizaciju tog projekta još je enigma, jer tu imamo određenih izazova vezano uz zaštitu prirode i zaštitu okoliša, za što se radi i studija utjecaja na okoliš. A što se tiče ovih retencija na Požeškoj gori koji bi trebali zaštititi grad Požegu i prigradska naselja od bujičnih poplava kojima smo svjedočili prije godinu i pol dana, ti su projekti u fazi projektiranja i očekuje se relativno brzo ishođenje građevinskih dozvola. Neizostavno je pitati što je do sada učinjeno da se poplave spriječe. Djelomično i kroz ovaj niz godina koji je iza nas su neki problemi riješeni. Recimo, izgrađen je nasip koji treba zaštititi naselje Gradac i Pleternicu od onakve poplave kakva je bila 2014. godine. Hvala dragom Bogu, nismo ga još morali isprobati, ali ukoliko dođe do takve razine rijeke Orljave, on će zasigurno zaštititi i naselje Gradac i naselje Pleternicu, jer je Pleternica zapravo kao jedan lijevak kroz koji kompletno svi slivovi uzvodno koji se sliju u rijeku Orljavu moraju proći. I ona je zapravo najkritičnija u cijeloj Požeško-slavonskoj županiji. Štete koje svake godine od poplava i nevremena zbrajaju stanovnici Požeške kotline više se i ne mogu izračunati, a bez osiguranja naknada je u pravilu simbolična. Teško je reći koji su razmjeri šteta. Naravno da je država i unazad nekoliko godina obeštećivala naše građane, ali nije stvar u obeštećivanju, stvar je u izgradnji kvalitetnih i funkcionalnih sustava obrane od poplava, kako naši građani onda uopće ne bi dolazili u situaciju da imaju poplavljene što podrume, što kućanstva, što gospodarske zgrade. Županija će, završava Jozić, u okviru svojih ovlasti i mogućnosti pomagati jedinicama lokalne samouprave, ali i samim ugroženim stanovnicima. No dugoročno rješenje problema poplava u Požeško-slavonskoj županiji je i u rukama nadležnih državnih institucija.